Pozdrav svima, dobrodošli na drugi dio Weekend Lige i Weekend Liga nagrade. Prvi protivnik, kad vidim moment Slajverta, ma neću šta reći. Sileđa neki, krenuo opasno, penal na Ronaldo, ali ne ima, neće izvoditi, Ronaldo izvodi. Gledam desno, pucam negdje drugo, sadana priča, wannabe igrača zvani pucamo penale. Ofirno ko drama. Paz Atal, Elastiko. Šta je s Benderovca? Šta je s Bendera? Jel ja trebam u sigurnu kuću da bježim od Benderovca? Opet penal, opet Ronaldo. Ronaldo. Desno, lagano. 2-0, hoćeš izaći, nećeš, ostaješ. 25. minuta, Atal, Neymar, otvara se Ronaldo, first time fake shot. Zabij ga, doktore, ćelavi! 44. minuta, Atal ide po strani. Atal za Neymara, Saint nalijeće ko Boeing. Leti avionom, lagano. I to je 4-0. Ovo je završilo 7-3, Fred nije ni igrao, nešto, hoće, ja stanem, on igra. Ja igram, on stane. Neću šta reći. Skor 16-0, sljedeći protivnik. Neloša ekipa, nije baš full meta. Ovdje Ronaldo Rivers radi. Ovo se samo njemu može odbiti. Njemu, Toti i Ronaldo. I ne znam baš kome, ali ovo je zlo. Ronaldo trokut za Neymara. Neymar bježi Carlos Alberto. Možda je trebao, možda nije pobjeći. Ne znam, ne bi da komentaršim. Treba biti realan, ali ovo je čisto Carlos Alberto valopta. On izlazi na 2-0. Hajdan Desler. Sljedeći protivnik, Trabzonspor, Nva Kame. Peršić, solidna ekipa, ali slabo je to u ovoj fazi. Ovdje Mbappe se otvara. Ball roll. Laganih 1-0. Koliko se sjećam gameplay, ovo je tekme. Ja, gurav. Renato gura za Ronaldo prima loptu, scoop, turn. To je 1-1. Renato za Ronaldo za Renata. Okrećen se, čeka. Renato vidi Neymar. Lopta unazad, standardno. Kad daš unaprijed, lopta ide unazad. Ovdje akcija. Maestralna akcija. To je 2-1. Ovdje skače Atal, ma ne, ovdje ko se zaustavi, mislim, ovo ne bi da komentarši. Nemam riječi. Ovdje sam bio pravi penal, kako, ne znam ni ja sam, nije mi jasno. Ali 60. minuta penal za Dybala, 2-2. Dybala i to bi bilo 2-2. Ovdje pressing Kamavinga daje za Neymar. Treba biti hladan u ključnim trenucima tekme. Ko morate hladni biti. I on očekivao ovaj lob, nije ni usno. Ovdje Ronaldo radi lagani Miyagi. On pomjera nešto golmana, ali očekivao sam šutam u suprotnu stranu. I to je 80. minuta, 4-2. 81. minuta, on sve daje u napad. Klajber gura za Kamavingu. Doktor Kamavinga. I to je petarda. Skor 18-0. Sljedeći protivnik, Limi Hayes neki. Ekipa, prosjek. Ništa se nije dešavalo, upravo pomenuo. Ošto sam ja napadao, on se branio i dodavao se do sudnjeg dana se dodavao. Renato za Neymar. Kako lopte idu nazad, ja vama ne mogu objasniti ovaj gameplay. Džaba što ja dam go, džaba sve. Ali da se ne može naprvu pas odigrati, pa šta je kume od se? Ronaldo. Vidim Neymar u trčaju. On ne brani, ne prebacuje. Kasno prebacuje. Trči Neymar. Neymar, ball, scoop, turn. Ronaldo,
72. minuta i to je 2-0. Gameplay varira iz utakmice u utakmicu. Ovdje prolazim kroz njega. Jones sječe, Ronaldo. Jones. Hladnoća. Hladnoća i to je 3-0 skor. 19. Sljedeća ekipa, Prime Vidić. Baby Vjera. Lavam neke varijante, nešto, nema pojma. Ovdje isto ništa se nije dešavalo. Čuvo ja loptu, čuvo. Ovdje heel to heel Neymara i... To je 70. minuta, 1-0 za mene. Ništa se nije dešavalo. Ovdje probijam sa Teom Hernandezom. Ubacujem Ronaldo fula s metra. Neymar prikucaje, Van der Sar brani. I što kažu, kako to biva, brate, kad fuliš s metra? Kako? On se ovdje vrti sa Sančezom. Sančeza Neymara. Savršena lopta za Žervinja. Žervinja upada. Vrti, ne da, ne zna ni on šta radi. Ne zna ni on šta radi. Sančez. Sančez za Lama. Lam daje 2x x za Dijatu. I to je 1-1. Ovdje u 120 imam šansu. Atal. Atal. Miyagi. Da li je trebao biti gol, da li nije? Ne znam. Da li nije, ne znam. Da li nije, da li trebao, nije, ne znam. Ali penal. Prvi šuta Rashford. Lagano i hladno. Lagano i hladno! Sljedeći Žervinjo. Kad on uradi Žervinja, zbi si šta očekivati. Šta očekivati od njega? Ovdje puca Zidane. Pa ja ne znam. Ja ovaj Zidane. Ja i Zidane ove godine smo na vi. Kako? Ma imam ga jedno 700 utakmica, od ti 700 utakmica iznervirao me u 800 utakmica. Nije u 700, nego u 800 me tek mi iznervirao Zidane. Jedino što je na FIFA Global Series dao jedan gol. I to je to što je radio. Ovdje Neymar daje za 2-1. Opet brani njegovom Rashfordu. Če? Ovdje Renato puca. Opet brani Van der Sar. Njegov Neymar puca. Nisam vidio savršeni izveden penal, a da nije Fred pomjerio glavu. Odavno. Pijeti penal, Atal, nažalost, fula. Atal, nažalost, fula. I Memić. Padaš. Padaš na 20. tek. Šteta. Šteta. Protivnik. Skor. Završio 28. Šta da vam kaže? Gol jedan igrač. Epik. Možemo biti Šekeć. Možemo biti Dani Viser. Levi Devert. Kad ne da, ne da. Kad ne da, ne da. Skor 19-1. Sljedeći protivnik. Road to Glory. Laj. Ovdje Ronaldo. Ronaldo za Sambiju. Sambija. I to je 1-0. Skup turn. Ovdje presjecam loptu Neymar. Neymar okreće se. Ronaldo čeka. First time fiction. Odličan gol. Vodim 2-0. Ovdje on probija sa Puškaša. Puškaš za Krojfa. Krojf. Savršeno pozicioniranje. Savršeno pozicioniranje. Malo mu fali pace-a da bude full meta. Ali pozicioniranje savršeno. Paulinho Krojf. Krojf za Puškaša. Odigra dupli pas. Lopta ne ide unazad. A zašto bi? Kamavinga. Kamavinga za Atala. Atal. Dragback. FIFA 20. Lagano. Dragback. Tu je 3-2. Ovdje se lopta odbija. Gore, dole. Gore, dole. Sambija. Ja, samo mi nije jasno kako je on uspio dodati ovdje. I on kroz Sambiju, kroz njegove noge, men daje za 3-3. Saint za Rashforda. Opet lopta unazad, ali nekako je Rashford primio, ja ne znam. Ja kako? Ne znam. Ovdje on ima kick-off. Puškaš. Royce. Ja poslao... 100 igrača gore. 100 igrača sam poslao na Royce-a. Ali on kroz noge opet daje Cruyffu, to je kick-off.
izvinjavanje, standardno, šta da kažem. Ovdje igra se za zadnji napad. Hernandez, samo da javim da Hernandez više ne igra u mojoj ekipi. Ovdje on gura trokut na Rojsa. Ja se branim najbolje što mogu. Okriće se, kontekstual, lagani, Rojs. 120. Čestitke, momku. Valjda je bio bolji. 5-4. Skor 19-2, Rasulo i Renesansa. Čiko, Čiko, dođi Čiko vam. Kamaviga zatala. Ata, lob. Alisson. Jel Alisson bio ne mogu da sjeti. Vidim da pada kon. Renato za Ronaldo. Ronaldo laga. Kalmnes. I to je reč kviti. Skor 22. Sljedeći protivnik, Fabi Grillenger. I ovog se sjećam, ovaj igrao figa na striker. Ovaj doktor je igrao figa na striker. Ja figa ne mogu uopšte igrat. Figa ne mogu uopšte igrat, a on ga može igrat na striker. Okrećim ovdje s Neymarom. 24 minuta, 1-0. Ja ovdje u 43. prolazim s Atalom. Po strani. Heel to heel. Heel to heel. Kamavinga. Ronaldo. Okrećim se nešto, varijantišem jer ovdje pasovi ne prolaze. Možeš samo čuvat loptu i čekat. Nadat se nečemu gore u napad. Ostalo ništa. First time fake shot Ronaldo. Ne moram ni pričat šta je dalje bilo. 49. minuta. Figo ide. Ide Figo. Ide Figo iz Barcelone ka Vogošći. S centra. Doktor Luis Figo. I to je 2-1. Okreće se Figo lagano. Ovdje. Ovdje me već igrica počinje umarat s gameplayom. Odbijanjem i ostalim. I ova isto, ja mislim, gold 1, gold 2 igrač. Heel to heel Ronaldo. 3-2, ovdje sam išao na sve ili ništa. Jedini ja ne branim se s 5-3-2, ja napadam s 5-3-2, konstant prešao. Kamavinga, Kamavinga za Rashforda. Rashford, desna noga, 80. minut. I to je 3-3. Ronaldo, Jelovo Zidane. Jelovo Zidane se otvorio, pa normalno da će se otvoriti. Zato što mi je čitavu godinu igrao ispred Ronalda. Nema, znači on je CM, CDM, štoper, ali on igra ispred Ronalda. I ko će biti sam nego Zidane? 21-2, hvala. Iako me nervira, ne znam šta da kažem Zidane. Na 21-2, Toti Ronaldo, Midel Zedbio, konačno neka ekipa da kaže da je relevantna opet. Ovo je untradable, vjerojatno Ronaldo. Ronaldo, on ne brani ništa. I to je kickoff 1-0. Presjecam loptu s Neymarom. Nemojte da vam se ovo dešava, polako, sačekajte, ne žurite. Ovo su vam pobjeda do dvije na Weekend Ligi. Vas, gol 3, tako ispod igrača. Nemojte žurite. Nemojte da vam se ove greške dešavaju. Ovdje u Zebio prolazi, tu je 2-1. Ovdje lockdown. Al zašto? Al ne potrebi. Lokać on. Izodbijat će se lopta. Atal, dobar gol. Atal, dobar gol. 2-2, 63. 72. ide lopta za Atala. Atal, okrećim ga. Gore, dole, gore, dole. Atal, Atal. Za Ronaldo. Ronaldo. Odla se imen. Odla se imen, izvini, brate. Što sam ponavljao u prošlim videima. Nemoj se njemu odbijat, ali nemoj da se imen odbija. Nek bude 50-50, nek mi ubije 10-0. Ali lopta nemoj da se odbija. Ovdje ide kontra 83. minuti. Sanchez, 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 Sanchez! Ide do kraja. Ide do kraja, to je R1X. I to je 22-2. Sljedeći protivnik Dela. Delić. Kontekstual. Kontekstual me jebe ove godine. Ne mogu ništa kontekstual. Okreće Krojfa. I to je 1-0. To je 1-0. Ništa nisam uradio. Ništa nisam uradio. Znači ovdje nevjerovatno da ništa. Znači moji gledaju. Moji gledaju. Ne ja ovo. Nas. Fre radi šta hoće. 2-0. Ja. Nije mi posmatrač. Moji pasov idu sat na sat. Lagano. Ronaldo. Ronaldo za Rashforda. To je 2-1. To je jedino što sam uradio u ovoj tek. Ništa više. Konstant preš, kao što vidite, kod mene radi odlično. Svi su na Mbappeu, ma ja vidim.
Svi su na BP, ako mi je Kamavinga čitava ekipa. Klizim, pomahali, scrollam Instagram, lagano, nema tu puno priče. 3-1 Atal. Doviđento. Doviđento, skor 22-3. Sljedeći protivnik Atletico Madrid. Ovdje sam već bio iznerviran, ne može se igrati. Odron. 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 Ali on prepušta svoju teku meni. Hvala, Hvala, doktore. doktore. Nis trebao. Izvini, brate. Nadam se da si uzeo ranko istio. Ali onda na 23-3 naš Dinamo Zagreb. Kamavinga gura loptu za Neymara. On ne brani trokut, Neymar skup tu. 1-0. Inače, ovo je Toni Maestro, tako mu ide nik. Igrali smo prije na ranijim FIFA-ma. Ne znam koliko je završilo, ja mislim. Ja mislim da smo igrali, vidio sam smo se dopisivali. Toni pušta loptu kroz noge, to je 1-1 u 63. minuti. Isto, ne znam kakav njem bio gameplay, ali meni očajan. On se branio sa CDM-ovima, ja davao trokute. Inače, nije loš igrač, dobar. GG, Toni Maestro. Bio si bolji, očito, brate. Očito si bio bolji, jer 6 šuteva, ja 3, ništa, brate, ja nisam radio, sam te dobio. Izvin, brate, ako ti je trebalo za neki rank. Ja mislim da je bio 19-2 u ovom trenutku. Kamavinga za Ronaldo. Ronaldo, Van der Sar, ne trepće. To je 1-0. Del Piero. Del Piero za Mukelea. Mukele za Jonesa. Jones za Neymara. Vrte me ljudi ko ljuljačku. I imaju im igrači ranove koje ja nikad neću moći. Ja ran imam samo ovako ako ja pošaljem igrača i odradim neki first time fixture. To, takav ran ja imam. A sam ran da mi utiče nešto, to nema šanse. To je 2-1. Ovdje on. Ovdje Neymar gura Volkera. Da li je to trebalo, da li nije? Presudite sam ja ne. Ja sam više postao glup za ovu igricu. Ovdje on daje neki trokut, neka vijuga. Neki val, more, ovo, ono, ne znam šta je bilo, ali između sedam mojih igrača, između sedam, pa tuljaka i snjeguljice, onda je loptu. Ovdje Miyagi Ronaldo. To je 4-2. I reč kvit na povremenu, zašto je napustio ovu tekmu, ja ne znam. Nemojte napuštati tekme, gameplay se može preokrenuti u svakom mogućem datom trenutku. Može vam dati, može vam uzeti, samo se presvrne u 30. minuti, ne znaš jesi li bolji, ne znaš jesi li gori, znači ova igrica je, ne znam. Skor 25-3, protivnik. Ne znam. Ne bi da komentarše, hvala bratu. Wiesbaden, nek su ime Njemci nešto poklonili, osim čira na želcu sa njihovim gameplayom. I tekma za 27-3, Prime Vieira, Mit Pele i Semedo Gold. Ovdje pratim trokut na Pelea. Pratim trokut. Čapa. Čapa. Kickoff Neymar. Ronaldo. Ronaldo. Čist god trebao biti, ali on mene ruši ovdje. Pa možda je trebao i crveni biti, ali Ronaldo daje za 1-1. Ovdje čekam. Renato. Ronaldo. Evo gameplay, brate. Rasulo, Rasulo gameplay, svaka lopta iza leđa. Kad bi ja nešto mogao na prvu odigrati, da mi se svidi igrica ponovo, to bi bilo dobro, ali ne. Svaka lopta iza leđa, brate, ovo je prespor. Ali Neymar daje za 2-1, 25. minuti. Može se pred svega igrati, samo budite strpljivi. Kanal će vas, ali valjda će vam i dati. Ovdje Neymar standardno, golman pada. Golman pada. I to je rage quit. Iskreno, Elite 1, ali nikad nisam bio nezadovoljni. Ja kažem, matchmaking me pogledao, sve me pogledalo, ali gameplay. Mesno. I nagrade. Jutro su otvorene. Hvala mom bratu Arminu, ja dok sam bio na poslu. Arma je doktor snimio. Elite 1, 2 premium community, tots peka. Dva džamborira koji ću otvarat sutra na stream u 7 i 3 player pika. Prvi player pik. Kad bi bio neki Alaba. Ali Bailey Mukiele može.
Kad sam vidio šta su ljudi dobijali. Može, ovdje uzmam Mukela, možda uleti ekipu. Mjesto mog Klajbera, nešto ću smisliti. Moram odbranu i Ferdinanda pod hitno promijeniti. Ovdje izbor. Rasulo. Rasulo. I od pet zala, zlih ljudi uzmam na Kunkua. Uzmam najmanje zlo i ovdje nemaš izbora. Bailey za super saba. Eventualno neki SBC da ga bacim poslije. Nije laš. Nije laš. Sutra imam oko 50-ak paketa za stream. Sutra ću stream palto oko 7 sati. Čuvam sve za Premier Liga. Toc. Ovdje sam otvorio preko telefona. Na poslu. Pošto ni Armin mogao da dođe do paketa. Toc da se proda odmah. Znači, Premium Community Team of the Season Pack. Prvi. Prvi otvara. I to je lagani Bailey. San Mukeleom nije loše. Sam Mukeleom nije loše. Ovdje sam dobar jedno 500k iska. Možda malo manje, 450-500k. I drugi Premium Community Team of the Season Pack. Tagliafico. Šta da vam kažem, nije loše. Valjda sutra bude bolje. Hvala što ste pratili. Ljubi i voli vas, brat. Hvala puno. Još jednom vidimo se sutra.